Mi smo se konačno prvi put ujedinili sve srpske partije oko jednog zajedničkog kandidata Mladena Grujičića i nažalost nama sudbina određuju glasove sa strane i zato se trudimo da sve one koji imaju pravo glasa dođu taj dan 2. oktobra da glasaju. Njima će svima biti organizovan prevoz i to ovdje ljudi koji žive u Majoru mogu saznati u mjesnoj kancelariji kad će biti, na koji način, odakle se će kretati autobus i sve ostale informacije. Većinsko glasačko tijelo je raseljeno po Srbiji. Mi dolazimo iz stranke Demokratskog narodnog saveza, to je jedina stranka koja od osnivanja ima konstantan porast glasača i to je jedino je moguće ako mi na terenu uzvraćamo povjerenje glasača. U Srebrenici oko 7.500. Od ukupno 14.000 glasača, nešto manje od 14.000 glasača, 1.500 je većinsko srpsko glasačko tijelo. Ali to ništa ne znači ako svi ne dođu da glasaju.